U sjedištu Republike Srpske u istočnom Sarajevu upravo je počela konferencija za novinare predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika. Naravno, ja ću apostrofirati nekoliko tema za koje mislim da su važne, ali sam spreman da odgovorim na svako vaše pitanje nakon toga. Osnovno pitanje je da danas koji želim da posebno naglasim jeste da analiziramo stanje u kome se nalazi cjelokupno BH društvo. Očigledan zastoj Bosne i Hercegovine u izvršavanju ustavnih i zakonskih obaveza na nivou zajedničkih institucija doprinio je, doveo do toga da imamo kompletno zastoj odlučivanja i na zakonodavnom izvršnom nivou. Kao što vidite, ni pravosuđe, za koje sam uporno govorio svih prethodnih godina, da nije konstituisano u skladu s Ustavom Bosne i Hercegovine, zapadao je jedno od najtežih kriza u kojima se moglo da nađe do sada. Mogu da primijetim da većina onih koji ocjenjuju stanje u Bosni i Hercegovini slažu se u jednom da je ovo zastoj koji je nepotreban, pa čak ni pitanje koje je bilo važno, a to je Evropska unija i put ka Evropskoj uniji, nije uspio da otkloni stare pozicije određenih političkih partija, subjekata, što je dovelo do, naravno, jednog širokoga zastoja u radu svih institucija. Danas se saopštava mišljenje vezano za ono što očekuje Bosna i Hercegovina. Želim da se Evropskoj uniji, prije svega ovoj sadašnjoj komisiji, zahvalim na predanom radu vezano za ono što Bosna i Hercegovina želi i što je kompromis svih, a to je put ka Evropskoj uniji i status kandidata. Činjenica je da smo ranije, na početku godine, imali jedan, po meni, ozbiljan dogovor sa Evropskom komisijom, da što je prije moguće, završimo nekoliko važnih pitanja u Bosni i Hercegovini, kako bismo u dobroj atmosferi mogli da uđemo u status davanja mišljenja od strane Evropske komisije, a da negdje do kraja godine već obezbedimo saglasnost i zemalja članica Evropske unije za status kandidata. Izgubljena je u javlovim političkim nadmetanjima ovdje u Bosni i Hercegovini, izgubljenom nekoliko mjeseci šansi koje su bile važne za sve. Najdosljednije od svema ostala je Evropska komisija. Njihov stav od početka bio je veoma jasan. To je da se riješi pitanje formiranja vlasti, ne samo na zajedničkom nivou, nego i na nivou federacije i kantona tamo gdje to nije urađeno. I da se kao takvi nađemo u atmosferi dobrog kretanja vezano za mišljenje, a naravno i za pribavljanje podrške samoj zemalja članica Evropske unije. Od svega toga ništa se nije desilo. Što se tiče moje pozicije člana predsjedništva i predsjednika najjače političke partije iz Republike Srpske i naravno jedne od najvažnijih na nivou Bosne i Hercegovine, želim da kažem da izbori koji su se desili su nesumnjivo jedan od najvažnijih događaja u razvoju svake države. Izbori se održavaju kako bi narod odabrao vlasti i dao povjerenje svojim predstavnicima. Narod, srpski narod u Republici Srpskoj je izabrao na tim izborima i nesumnjivo dao podršku vladajućoj koaliciji koja je veoma brzo, dakle, formirala vlast u Republici Srpskoj i počela izvršavanje svojih obaveza. Danas Republika Srpska ima svoju ekonomsku politiku, usvojenu već još krajem prošle godine, ima budžet, a što se ne može reći za organe na nivou Bosne i Hercegovine, na nivou Bosne i Hercegovine koji funkcionišu u uslovima privremenog finansiranja, bez naznaka o tome na koji način bi mogao da bude usvojen i donesen budžet. To smanjuje šanse svih. Jedna patična situacija, dakle, proizvedena je zato što neko u Bosni i Hercegovini, prije svega bošnjačka politička elita, želi da spriječi Srbe i srpski narod da na legitiman način budu zastupljeni organima na nivou Bosni i Hercegovine. Mi tamo ništa ne tražimo. To je dato Ustavom, pozitivnim zakonima, Dejtonskim sporazumom. I način načina da se to uslovljava govori o nizu stvari.
Jedna je ozbiljna greška učinjena rušenjem ustavne pozicije zajedničkih institucija, gdje Ustav piše da je savjet ministara pomoćni organ predsjedništva, a u praksi imamo to da je pod pritiskom međunarodnog faktora koji 24 godine manipuliše kompromisom ovdje u Bosni i Hercegovini prikazujući ga kao stvarni, a on je bio uvijek nametnut i manipulisan kompromis. Tako je bilo i oko ovoga vezano za promjenu načina izbora i proširenje sastava savjeta ministara. U namjeri da se od toga napravi vlada Bosne i Hercegovine. Po Ustavu Bosne i Hercegovine nema vladu. Ona ima savjet ministara koji je pomoćni organ predsjedništvu Bosne i Hercegovine. I samo kao takav je prepoznaje Ustav i ništa drugo. Donešeni zakon je mimo Ustava. Ili treba mijenjati Ustav, ili treba se prilagoditi Ustavu. Savjet ministara treba vratiti u funkciju pomoćnog organa predsjedništva. I to bi bilo ono što je legitimno i legalno. Sve drugo je urađeno na bazi ovog manipulisanog kompromisa koji je tražen i nametnut od strane međunarodne zajednice i sada vidimo kako to izgleda. Umjesto da savjet ministara, odnosno članove savjeta ministara, izaberu oni koji su Ustavom predviđeni kao baza za takav izbor, znači tri naroda i dva entiteta, i da se oni sastanu u Sarajevu i konstituišu kao organ, neko je smislio putem nekoga nametnutoga ili podmetnutog zakona savjetu ministara da se mora provesti neka procedura i bez obzira što niko ne može da utiče na sve, jer savjet ministara se i dalje sastavlja, samo je dobio još jedan nivo komplikacija koje se zovu procedure za izbor, odnosno imenovanje savjeta ministara. On se ne bira, on se sastavlja i on se samo proglašava. A samo komplikovano je procedure nego što smo imali ranije. Dakle, trebali su Hrvati, legitimni predstavnici Hrvata, legitimni predstavnici Bošnjaka i legitimni predstavnici Srba, oni koji su dobili većinsku podršku naroda, da predloži svoje kandidate, oni da dođu u Sarajevo da sjedu kao što to učinilo predsjedništvo i konstituišu se kao organ. Daleko bi imali veći efekat nego što to imamo danas. Sa ovakvim blokadama smišljenim da se uporno postavi neko pitanje koje sprječava izbor i legitimno predstavljanje. Ono što je vidljivo, dakle, nama je onemogućeno Srbima da imamo legitimne predstavnike. Oni koji sada sjede u tim organima nisu legitimni predstavnici. Oni rade za neke svoje interese, za svoje šićare, oni rade za neke svoje mentore, ali sigurno ne rade za srpski narod i oni nisu legitimni predstavnici. I neko želi da onemogući legitimno predstavljanje Srba. A da taj neko je, naravno, bošnjačka politička elita koja je okupljena oko SDA, koji izmišljaju priču oko raznih pitanja kao što je recimo NATO, zašto postoji jasna pozicija u Bosni i Hercegovini. Dakle, ta Evropska komisija je jasno rekla formirajte vlast i pružite nam priliku da napišemo mišljenje za koje ćemo se zajedno s vama boriti. Završeni su evropski izbori. Ti evropski izbori su dali konfiguraciju Evropskog parlamenta tako kako su dali. Sad već vidimo ozbiljne probleme i zastoje koji se mogu desiti oko formiranja nove Evropske komisije. Ta Evropska komisija, nova Evropska komisija, sigurno neće biti komisija koju smo gledali do sada. I u tom pogledu možemo očekivati bar ne onakav interes kako je imala komisija do sada, nego sigurno smanjen ili možda čak i redukovan. I propustili smo još jednu priliku. U tom pogledu, dakle, ja ne znam šta piše u mišljenju i ne znam kako će to izgledati, ali sigurno bilo bi drukčije da smo u decembru, januaru ili najkasnije u februaru uspjeli da to formiramo. Ili pak u martu, kada je 28. marta došao Han, koji je stekao uvjerenje od kada je predsjedništvo bilo u Briselu da ćemo mi do tada formirati vlast. On je upao u prazno i došao je u situaciju da bude bukvalno, ako nije, vjerujem, nije grupna riječ, ponižen. Ali svakako otišao iz Bosne razočaran činjenicom da nismo ispunili ono što smo rekli. A mogli smo. Ako smo mogli da izaberemo Zvizdića za potpredsjednika predstavničkog doma, onda smo mogli da formiramo savjet ministara. I zato je izabran Zvizdić da bi se formirao savjet ministara. Međutim, sad imate jedan apsurd u Bosni i Hercegovini koji ide za tim da
da potpredsjednik zakonodavnog organa je predsjednik izvršnog organa. To je gotovo ne... Šta to govori u Bosni i Hercegovini? Kako je moguće na taj način funkcionisati? Naša politika se odnosila na to da odgovorimo na te izazove. I niko ne mora i može da se pravi kako hoćete hajka. Ali SNSD i grupacija, politička grupacija se opredijelila. Moramo da završimo konstituisanje organa, spremni smo to da učinimo bez ikakvih uslovljavanja, odmah danas. I da se bavimo svim pitanjima u Bosni i Hercegovini, a naravno da je pitanje vezano za NATO je na dnevnom redu. Ali ono ne može da bude, prejudicirano. I ne može da bude pretpostavljeno formiranje zajedničkih institucija. Ako je takva svijest, onda se jasno, onda idemo jasno do pozicije u kojoj neko to namjerno hoće da blokira. Neko je, kad kažem neko, to je ovo što vam govori bošnjačka politička struktura, koja naprosto smatra da treba da se sada donese ta odluka. Samo da vas posjetim. Tu odluku donosi savjet ministara. Savjet ministara donosi tu odluku, vezano za mapu. Savjet ministara u tri navrata to nije uradio ovaj sastav. Nemamo novi savjet ministara, a traži se da se to završi. Kako da završite? Naravno, ovo ne znači da će se završiti kad dođe novi savjet ministara, ali znači da ćemo razgovarati sa NATO-om o saradnji. Znači da ćemo naći načina na koji ćemo ni manje ni više razviti saradnju s NATO-om koju ima danas Srbija. I da smo spremni da tu saradnju koju ima Srbija pratimo. I da ta saradnja može da se odvija. I da treba da bude koncipiran, ali zato treba novi struktura vlasti u Bosni i Hercegovini. Moja partija i ja smatramo da ovo vrijeme bilo pogrešno. Nismo se bavili ni jednim važnim pitanjem vezano za ekonomiju i socijalu. U Bosni i Hercegovini ništa se nije desilo. Osim običajne poslovne rutine. I dalje ostavljaju ozbiljni problemi monetarne suverenosti u Bosni i Hercegovini. Ne daju se odgovori na pitanja vezane za depozite koji centralna banka ima u inostranstvu. Informacije koje dolaze o stanju nekih banaka, prije svega Deutsche Banke u Njemačkoj, govori da je tamo stanje u najmanju ruku rovit i da prije nekoliko dana proglašen je neuspjeh fuzije dvije njemačke banke, Komercijalne banke i Deutsche Banke, što govori o tome da je problemi Deutsche Banke su daleko veći. A centralna banka drži depozite kod Deutsche Banke. Ko će odgovarati u trenutku da eventualno dođe do urušavanja i krize same Deutsche Banke? To treba očekivati svakog trenutka. Vi znate da su američke vlasti i sud presudio Deutsche Banku za 14 milijardi da plati kaznu zato što je učestvovala na tržištu hipotekarnih kredita u Americi i da su uspjeli Deutsche Banka i američki pravosudni sistem da se dogovore da se to plati na nivou 7 milijardi. 7 milijardi dolara. To je ozbiljan udarac na svaku banku, 7 milijardi dolara. Da li je pametno da mi držimo tamo depozite? Da li je pametno da sjedemo i da pokušamo da vidimo šta se dešava sa činjenicom da poslovne banke u Bosni i Hercegovini u cjelini iznad obavezne rezerve koja je propisana zakonom drže na računima još 3 milijarde plus i čekaju da plasiraju ta sredstva negdje izvan Bosni i Hercegovini, a da u Bosni i Hercegovini niko nije zainteresovan da napravi koncept koji bi doveo do angažmana tih sredstava. Reći ću vam samo ovo, a to možete da provjerite, da je nekoliko miliona maraka godišnje centralna banka plaća negativne kamate za čuvanje novca kod stranih banaka. Nekoliko miliona. Ne mogu da tačno kažem precizno, čini mi se da je oko 6 miliona. Morate da znate da je bankarski sistem u prošloj godini ostvario dobit od 330 miliona maraka. I da većinu tog novca plasira izvan. I da nema u Bosni i Hercegovini organa koji, na nivou Bosni i Hercegovini, koji želi da sjede i da vidi na koji način
razgovarati sa poslovnim bankama o njihovim poslovima. To je daleko više. Kad uzmete da je pretprošle godine dobit bila opet oko 300 miliona i kad uzmete neki prosjek od 10 godina, što može dovesti do neke 3 milijarde, to ispade da su banke koje su pravilo inostrane banke više odnijeli iz Bosne i Hercegovine kroz dobit nego što smo dobili kao donatorska sredstva. I onda mora neko da počne da vodi račun o tom. Zvizdić očigledno i savjet ministara koji sad imamo sam se bavi upošljavanjem novih ljudi. Juče ste mogli da čujete da je to 600 ljudi od septembra do danas koji su novo uposleni na nivou institucija Bosne i Hercegovine. Da li to treba? Da li to treba Bosni i Hercegovini? Nije ovo važno čija koja je politička partija, nego je važno da li treba. Zašto to plaćaju svi u Bosni i Hercegovini? To su pitanja koje želimo da postavimo i da s time bavimo. Drugo pitanje, odnosno jedno od niza pitanja, je pitanje izgradnje trase autoputa u saradnji sa Turskom. Treba nam sporazum sa Turskom, Bosne i Hercegovine i Turske, kako bismo mogli da angažujemo njihova sredstva i njihovi izvođači. Treba nam, dakle, sporazum oko toga i sa Srbijom. Niko to ne radi. Nema se ni ministar saobraćaja. Niko ne bavi se tim pitanjem. A ranije je dogovoren sporazum na koji je pristala Bosna i Hercegovina zato što je to predsjedništvo odlučilo da to uradi, vezano za roaming. Niko ne prati i struktura savjeta ministara. Prije nekoliko dana bio je sastanak na regionalnom nivou i nije bilo predstavnika Bosne i Hercegovine na tom sastanku. To znači da možemo da ostanemo opet u sferi skupog roaminga. Ko je odgovoran za to? Ono što ja mogu da učinim jeste da skrenem pažnju na takve stvari. Ima mnogo zastoja. Kad tome dodate i da Bosna i Hercegovina nije uspjela da formira komisiju ili delegaciju za Savjet Evrope, to govori koliko je ovdje sistemski zastoj. I da stvar moraju da se vrate na dogovor konstitutivnih naroda i dva entiteta kako je to predviđeno. I da se utvrde prioriteti. A prioritet je formirati vlast na nivou Bosne i Hercegovine i Federacije Bosne i Hercegovine, kako bi se kandidovali u pozitivnom okruženju vezano za mišljenje koje očekujemo da će doći danas. Prioritet je da se bavimo izgradnjom autoputa. Prioritet je da gradimo elektrane. Prioritet je da napravimo jedan na nivou Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine sinhronizovan i harmonizovan projekat, program podrške ljudima da ostanu ovdje. Mogli ste jučer da čujete da jedna firma iz Banja Luke traži 1000 radnika. 1000 radnika. Ono što ćemo imati problem jeste da ćemo imati manjak, imamo već sada manjak radnika. U tom pogledu mislim da postoje važne životne teme koje moramo razgovarati. Ja sam spreman za to. Nisam spreman da gubim vrijeme na isprazne sastanke. Mogu vam reći da me, vjerojatno će me neko pitati, sad ću biti dole u federalnom Sarajevu i pokušavam da dogovorim da se vidim sa Bakirom Izetbegovićem i njegovom ekipom, da vidim gdje stvar stoje. Ako to stvar koja kaže opet u njihovu poznatu priču vezano za MAP, onda nigdje se ne kreće. SNSD je osjećao svoje politice. Nema formiranja parlamenta Bosne i Hercegovine dok ne dođemo u poziciju da se izabere izvršni organi vlasti na Bosni i Hercegovini, i to neupitno. Da li je to u redu ili nije u redu? Ja mislim da je u redu. Bosna i Hercegovina ne pripada političkom Sarajevu, ne pripada svima u Bosni i Hercegovini. I ako to nije jasno svima i da moraju da s nama, ja mogu da razumijem da je prioritet Bošnjacima NATO, zato što je Turska u NATO. Mogu da razumijem da Hrvati hoće isto u NATO, naravno, zato što je Hrvatska u NATO. Ali isto tako moraju da razumiju da mi nismo za NATO, zato što je Srbija nije u NATO. Zašto bi njihova
logika bila ispravna, a naša pogrešna. Kako, ko je taj ko određuje šta je ovdje fair? Ili šta je u redu? Mi ne želimo da onemogućujemo bošnjačkom i hrvatskom narodu nikakva prava, ali isto ne želimo da nama uzurpiraju naše pravo. O tom smo pričali mnogo puta u javnosti vezano za NATO. I nemamo namjere da to mijenjamo. Dakle, ono što želim danas da pokušam i uraditi jeste, dajte da se dogovorimo, formiramo savjet ministara i da taj savjet ministara uspostavi kontakte i napravi određeni okvir saradnje sa NATO-om u narednom periodu. To svakako nije MAP. To svakako nije aktiviranje MAP, ali jeste saradnja na nekim pitanjima. I mi ne bježimo od toga. Ali da bi to mogli, moramo da imamo savjet ministara. Jer ovaj, kao što vidite, i ne može ni da funkcioniše. Već nekoliko puta se ne održavaju sjednice, a pitanje je kako će to izgledati u budućnosti. I ako neko hoće da se igra od Bosnom, a to najčešće govore ovi koji su Sarajevu puno usta Bosne i Hercegovine, mislim da joj zadaju ozbiljan udarac. Ozbiljan udarac. 8 mjeseci se onemogućava afirmacija prava jednog konstitutivnog naroda, Srba, da imaju svoje legitimne predstavnike. To je naravno i Hrvatima, ali oni na neki način imaju svoje legitimne predstavnike, ali HDZ i ovaj put tamo za njih legitiman. A i u staroj strukturi ima. Ali kod Srba imate ljude koje je izabrao Bakir Izetbegović, savjet ministara, ne Srbi. To nije bila volja Srba ni 14. godine. Oni su bili manjina kod srpskog naroda i glasačkog tijela srpskog. Zašto neko da inati se sa Srbijem? Jel mislite da ja pripadam ljudima koji će propustiti priliku da odbrani interese srpskog naroda i Republike Srpske? To sigurno neće se desiti. U svakom slučaju pozivam na saradnju i trudim se i danas da ne iskažem bilo kako jaku ili grubu riječ. Naravno, ali isto tako želim da samo na kraju kažemo u prvog dijela obraćanja. Najavljivali smo da ukoliko ne dođe do formiranja vlasti, da ćemo učiniti sve da zaštitimo naše interese. I to ćemo učiniti. Što god to znači. A neke stvari ste mogli da vidite već juče. Kako će gledati dalje, gledat ćete u nastavci.